Ministarstvo pravde Slobodan Homen odbacio je optužbe DSS-a da poziv tužilaštva Vojislavu Koštunici predstavlja zloupotrebu pravosudnih institucija za političke obračune. Na ove optužbe Homen je uzvratio tvrdnjom da DSS svojim istupima pokušava da vrši politički pritisak na pravosudne organe. Zaista ne smatram ni da je dobro, ni da nije poštovanje rada pravosudnih organa, politizacija, skupljanje peticije i javno komentarisanje da je to politički progon. Ako nekog saslušavate kod svedoka, zaista ne vidim da to može biti politički progon. Đorđe Ostojić, republički tužilac u vreme akcije Sablja, danas zamenik republičkog tužioca, kaže da je pobuna jedinice za specijalne operacije istraživana i u akciji Sablja, ali u tom trenutku nije bilo dovoljno elemenata da pobuna postane deo sudskog postupka za ubistvo premijera Srbije. Deo postupka za ubistvo premijera Đinđića i pobuna nismo mogli dokazima da povežemo. One su u političkim prilikama u kojima smo tada živjeli, u zemlji u kojima smo tada živjeli, imali određeni značaj koji tada nismo mogli da povežemo sa samim atentatom. Marta 2004. godine, u vreme kada se formira vlada Vojislava Koštunice, specijalni tužilac bez ikakvog obrazloženja odustaje od optužnice protiv bivšeg šefa vojne bezbednosti Ace Tomića zbog umešanosti u ubistvo premijera Srbije. Mnogi su takvu odluku tužioca tumačili kao posljedicu političkih pritisaka. Đorđe Ostojić, republički tužilac u vreme akcije Sablja, kaže da niko nije bio bez osnova obuhvaćen istragom koja je dovela do optužnice za ubistvo premijera. Sva lica koja su obuhvaćena istragom za učešće oko atentata, istraga u pripremanje, pokretanje su zaista osnovano se našla u zahtevu za sprovođenje istrage. Specijalni tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević objavio je pre dve nedelje da je počeo predistražne radnje u vezi sa političkom pozadinom ubistva premijera Zorana Đinđića. Ključni događaj koji tužilac ispituje je pobuna jedinice za specijalne operacije, koja je po svemu sudeći bila uvertira za ubistvo premijera Srbije.